Pa ideja je potekla sa terena. Dakle, radeći kao komunalni inspektor i razgovarajući sa građanima, stekao sam utisak da su građani raspoloženi da grad bude čistiji, da uslovi življenja budu mnogo bolji, da se poštuje odluka o komunalnom redu i iz razgovora sa kolegama postoji raspoloženje i da se na tom polju odradi što više. Dakle, prevashodno na edukaciji građana o ekologiji i održavanju životne sredine. Odluka o komunalnom redu je koja je donela Skupština opštine Bijelo Polje, ali ta odluka sama po sebi ne znači ništa ako nije i život. Yes. Dakle, Zakon o inspekciji su nadzoru je prevashodno preventivni zakon, nije kao ranije kazneni zakon i inspektor na terenu prevashodno djeluju preventivno i upozoravaju građane na prekršaj i da ih u buduće ne čine. U krajnjem slučaju podnose se prekršajne prijave, a sve ostale radnje komunalnih inspektora su preventiva i ukazivanje na propuste kod građana. Imamo saradnju sa javnim komunalnim preduzećem Lim i Vodovod i saradnja je zadovoljavajuća, ali mislim da ovom akcijom da ćemo poboljšati uslove za rad i javnog komunalnog preduzeća Lim i javnog komunalnog preduzeća Vodovod. Tako da saradnjom komunalne inspekcije javnog komunalnog preduzeća Lim i javnog komunalnog preduzeća Vodovod da će grad napredovo biti čistiji, a ova akcija stvorit će preduslov da ove službe nesmetano odrađuju.